Dobro večer, poštovani gledalci emisije Post Faktum. Posjeta predsjednika Rusije, Vladimira Putina, najvažnija je tema u Srbiji i Republici Srpskoj, ali i regionu u kojem se osjete snažni uticaj ove velike geostrateške sile. Pomalo iznenada, odnosi Bosne i Hercegovine i Rusije, odnosno NATO-a, postali su glavni uslov za sastavljanje nove, novog savjeta ministara Bosne i Hercegovine, Koliko su ove dvije teme povezane i kako treba da ih razumijemo? To su pitanja za goste 49. emisije Post Factum. To su profesor Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Banja Luci, Miloš Šolaja, i naučni savjetnik instituta za međunarodnu politiku i privredu u Beogradu, Dragan Petrović. Gospodo, dobroveče i zahvalno što ste večera sa nama. I vamo na pozivu. Ešte. Profesore Šolaja, evo direktno pitanje. Kakvu korist Republika Srpska Eventualno ima od jučerašnjeg sastanka, naravno mislim na sastanak Vučića i Putina i unutar toga i sastanak predsjednika Rusije sa predsjednicom Republike Srpske i predstavnikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Pa možete reći i kako ste vidjeli u kojoj funkciji je gospodin Dodik bio juče na sastanku sa Vladimirom Putinom? Pa koristi je sasvim sigurno prilično velika u političkom smislu činjenica je da je Rusija učestvovala u Daytonskom mirovnom sporazumu kao članica kontakt grupe dakle ona ima potpuno legitimno i pravo i potrebu da se konsultuje da razgovara o svemu onome što čini danas Bosnu i Hercegovinu na kraju krajeva Rusija je i članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija Savjet bezbjednosti je vrhovni kontrolor procesa u Bosni i Hercegovini svaki šest mjeseci se iz Kancelarije visokog predstavnika podnosi izvještaj. Dakle, Rusija je tu vrlo bitna i ona kraj krajeva članica Savjeta za implementaciju mira koji u jednom operativnijem smislu utiče na procese u Bosni i Hercegovini. Istina, u posljednje vrijeme Rusija uglavnom izdvaja ta svoja mišljenja, ali u tom slučaju nema ni tih zajedničkih saopštenja Savjeta za implementaciju mira. Znači, različno. Znači, ima, ima interes. Drugo, postoje procesi, neki procesi koji, mislim, u regionu, pa i u Bosni i Hercegovini, koji su slični nekim procesima koji se dešavaju u Rusiji. To su razne autonomaške tendencije ili pitanje krima i tako dalje. Sve su to principijalno vezana pitanja. Dakle, to je jedna strana medalje. Druga je da je, mislim, ako sam dobro izbrojao, ovo osmi susret uh, predsjednika Putina i Milorada Dodika u, u raznim funkcijama premijera predsjednika Republike Srpske, sadašnjeg štana predsjedništva. Dakle, jednostavno ovaj, nastavljen je taj kontinuitet razgovora. Ono što mnogi žele da podmetnu kao priču jeste da Rusija uglavnom podržava Republiku Srpsku ovaj, da, a da za račun na, protiv, na neki način protiv Bosne i Hercegovine, što ono što ja znam nije tačno. Rusija podržava Republiku Srpsku, Republika Srpska izrazila želju da se rađe s Rusijom, ali ona isto tako podržavala i drugi entitet, Federaciju Bosne i Hercegovine, i dakle, cijelu Bosnu i Hercegovinu u mjeru u kojoj ona to želi. E, u kojoj funkciji je juče Milorad Dodik bio u Beogradu, s obzirom na to da ovo pitanje proizlazi iz prilične konfuzije u predsjedništvu Bosne i Hercegovine? Pa, mislim da je, je Milorad Dodik sam razjasnio tu situaciju, ali, to je na neki način privatna posjeta zajedno sa predsjednikom Republike Srpske. On je u toj privatnoj posjeti, vidi se iza toga da je stajala i zastava Bosne i Hercegovine, ono što je nas od prilike sve zanimalo, kako će to da izgleda, pored zastave Republike Srpske i naravno Rusije. Koliko vidim i koliko je rečeno, on je ponudio dobre usluge drugoj dvojici šlanova predsjedništva Bosne i Hercegovine i danas, sutra, ja sam tu čak i više puta govorio, ne bi nikome trebalo da smeta ako postoji takav razgovor i ako od te koristi u kojoj Republika Srpska kao dio Bosne i Hercegovine ima neku korist od saradnje sa Rusije, da je to na dobro, dobrobi cijele Bosne i Hercegovine. Ne bi mi smetalo i dobro bi bilo, čak i poželjeno i druga dva člana predsjedništva koji imaju takve kontakte, recimo gospodin Šefik Džafirović, ako ima kontakte sa zemljama islamskim, odnosno muslimanskim zemljama, ako to čini korist Bosni i Hercegovini, u saglasnosti ponudu drugoj dvojeći članova predsjedništva ili komšći ili bilo ko, da donese neku korist za Bosnu i Hercegovinu, zašto bi neko trebalo da ima protiv. tome ne bih ni sada. Ovdje je bilo samo zbunjujuće to kako je došlo do sastanka, kojim je to protokolom išlo i tako dalje, ali činjenica je ipak da, da je do sastanka došlo, koje je sada radio taj protokol, To vidimo da je danas ministar inostranih poslova rekao da nije bio upoznan, dakle nije išlo tim kanalom. Tako da, ovaj, vjerovatno se pretpostavljalo da bi u slučaju najave došlo do opozicije, do, do vjerovatno nekih konfliktnih situacija, pa je na ovakav način to prošlo. Evo pomenuli ste zastavu Bosne i Hercegovine na sastanku e, Milorada Dodika i Vladimira Putina e, u kontekstu naravno svih priča u vezi sa simbolima, kako vi gledate na to što se za, našla zastava i Bosne i Hercegovine, ali i Republike Srpske na tako važnom sastanku? Pa mislim da je tu najbolji odgovor ono što je e, Putin rekao za Bosnu i Hercegovinu, rekao da će se rađivati sa Bosnom i Hercegovinom u kapacitetu koji nosi dejetovski mirovni sporazum. Dakle, u tom smislu Bosna i Hercegovina je međunarodno priznat subjekt međunarodnih odnoza. Znači, ono, krajnji savremeni standard ima stolicu u nacijama i on je, i Putin je dao do znanja da će on takvu Bosnu i Hercegovinu u kojoj su Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine entiteti koji imaju određen ovaj, nivo međunarodnog pravnog subjektiviteta i prilično velike nivoje međunarodnog političkog subjektiviteta, jer da ne nema toga ne bi Republika Srpska i Rusija mogle da sarađuju. Ne bi se znalo ko je onda partner. Ovako se zna. Znači i sama ta saradnja, i to je na vrlo visokom nivou Republike Srpske i Rusije, pokazuje i odražava taj subjektivitet. Ali, naravno, ostaje ona Bosna i Hercegovina koja je definisana aneksom 4, ono što kažu da je ustav je Bosne i Hercegovine, dakle ona ona ostaje u to svom kapacitetu kao i to je na kraju krajeva Rusija priznaje i onda vjerovatno i to razlog da je Milorad Dodik kao predsjedavajući predsjedništva u ovom trenutku bez obzira što nije imao mandat koji mu je dalo predsjedništvo, ali mi moramo shvatiti jednu stvar. A, mandate u predsjedništvu, stanovima predsjedništva Bosne i Hercegovine daju izbori, daje rezultat. Milorad Dodik predstavlja i odražava izbornu volju stanovnika Republike Srpske, glađana, glasača, zovite kako hoćete, i on naravno u tom kapacitetu predstavljajući i interese Republike Srpske, što na kraju krajeva i radi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, on je u tom kapacitetu, u tom mandatu vjerovatno i bio. Dakle, tu sad treba da shvatimo da Bosna i Hercegovina tako funkcioniše. Jel? Znači, da li će se Bosna i Hercegovina imati neke direktne kontakte sa Rusijom, to naravno će definisati članovi predsjedništvo u skladu sa spoljnom politikom Bosne i Hercegovine. Gospodine Petroviću, koji su vaši najveći i najznačajniji zaključci u vezi sa sastankom u Beogradu, ako govorimo o koristi koje će ostvariti Srbija i Republika Srpska, pa i Bosna i Hercegovina u cijelini? Mislim da postoji kontinuitet dobre saradnje Srbije, dakle u Beograda, To je ranije bila Savjezna republika i Jugoslavia, Srbije i Crna Gora, Srbija, u uostalom kao i tradicija srpskog naroda sa Rusijom, bez obzira koja je vlast u Beogradu ili u Moskvi. Mislim da je ovo jedan veliki dobitak za srpski faktor univerzalno i jedan veliki dobitak i za Balkan u celini, jer mislim da u odnosu na goruća pitanja sa kojima se Uh, izazovi Evropi koji postoji, uh, bez Rusije koja bezmovno čini nešto malo manje od polovine evropskog kontinenta, uh, bili su danas neki nadpisi u Blicu smešni da Rusija u ekonomskom smislu je slabija od Beneluksa. Mislim da je to sramota što piše Blic, jer ne treba biti stručnjak ekonomista i shvatiti da to nije tačno. Dakle, dovoljno je reći uh, da Rusija, neću da kažem koliko ima procenata, svetskih rezervi nafte, zlata, dijamanata, ruda metala, najznačajnih i tako dalje, koje je procena teritorije i tako dalje. Šta možda znači u naoružanju? Oni su kolege mislili na životni standard ili neki e, ljudi? Ne, oni su mislili, izvinite, oni su mislili na bruto pokazatelje. Dakle, na bruto ne, ne po glavi stanovnika. Po glavi stanovnika može Luksemburg da ima veći od, ne znam, sjedi država. Oni su jasno ciljali da zbir stanovnika Belgije, Holandije i Luksemburga zajedno ima sa njihovim prosječnim društvenom brutu proizvod za te tri zemlje, da je veći od društvenog brutu proizvoda Rusije. Ja ovde odgovorno tvrdim da je to gnusna laž. I time se služi blic u dezinformaciji stanovništva koja čita te novine. Jasna je poruka, dakle, blica o umanjenje značaja Rusije. Ali da se vratimo ovde, Rusija je ostao među prvih pet ekonomija se prozi, probija po više pokazatelja, ali se svažemo po stranoniku da ona se ne može meriti sa tim najjačim zemljama. Ovdje se radi o bruto pokazateljima. Ali vratimo se ovdje, dakle, ta korist je značajna, jer po svim tim gorućim pitanjima kojima je ophrvan stari kontinent, to je migranski pritisak, to je problemi energetskog deficita, energetske bezbednosti. To je pitanje ukupne bezbednosti i stabilnosti kontinenta. Rusija je važan faktor koji je privremeno, delimično distanciran zbog takozvanih sankcija oko ukrajinskog problema. Mi svi vrlo dobro znamo kako je nastao ukrajinski problem, kako je slušena jedna legitimno izabrana vlada na ulici i kako sve to izgleda i kako ostale su stvari. Ali ovdje da se vratimo, mislim da je to jedan dobar čin. On je posebno od interesa srpskom faktoru, koji u Rusiji, ja to moram da kažem, iako a, političke i druge nauke iziskuju određenu korektnost, da je Rusija jedina od svetskih sila koja je prijatelj u kontinuitetu srpskog naroda. I to čak se može sukobiti sa onim foskulama da u međunarodnim odnosima nema prijatelja. U ovom slučaju Rusija je istorijski i trenutno će izaći iz neke kratkoročne utilitarne koristi da bi do izvesne mere, dakle, rečeno običnim građanima, ne mogu Rusi da budu veći Srbi od Srba, ali mi možemo računati na Rusku federaciju i na bilo koju vlast, a posebno vlast na čim je čelu Vladimir Putin, koji pokazuje posebnu naklonost prema srpskom faktoru, što sam i sam mogao da vidim u Rusiji sa četiri boravka od po 20 dana u zadnje dve godine. Tako da mislim da je to univerzalno dobra stvar. Da li se radi o poziciji, o poziciji u Beogradu, u Banja Luci, pa čak i u Podgorici. Završio bih sa time da je Crna Gora, Dakle, jedini narod na Balkanu koji ima generalno negativan odnos prema Rusiji i to javno pokazuje je albanski faktor. A e, jedini režim na Balkanu koji po pitanju Rusije ima diametralno suprotne zvanične stavove u odnosu na 90%, ajde da kažemo 80% svojih stanovnika je režim Mila Đukanovića koji nasuprot ogromnoj većini stanovništva Crne Gore pokazuje antiruske stavove, što je kontra i sa istorijom i esencijom Crne Gore, a i sa strukturom stanovništva koji su njoj nalazi. Na kraju izjava predsjednika vlade Markovića koji je rekao da su preduzeo jedan hrabar čin jer su Crnu Goru van NATO-a van referenduma uvukuju na to, iako se sa time ne slaže 80% građana, dovoljno govori kakva je situacija vezana za Crnu Goru i šta znači Crna Gora u NATO-u, Dakle, da li je pospešena demokratija sada da imate egzemplarne mere za svakog građanina koji ne pokaže, ne znam, neke elemente prema zastavi, prema himni, što je individualna stvar, i da se zatvaraju lideri opozicije bez oduzimanja njihovog imuniteta. Dakle, kada se sve rezimira, mislim da je Balkan čitav sa posjetom Vladimira Putina dobio u kratkoročnom smislu jedan posticaj pokušaja uravnoteže, uravnoteženja odnosa između velikih sila na Balkanu. E, imate li saznanja da li je juče bilo razgovarano o e, takozvanom razgraničenju Srba i Albanaca i da li je predsjedniku Rusije možda e, pokazan taj navodni plan koji Srbija drži u tajnosti da bi ga jednog momenta prikazala i Albancima i međunarodnoj zajednici. Vidite, zbog značaja trenutka, ja ću izaći iz konteksta nekih stvari, omoj da kažem da ako bi se to realizalo, ne ulazeći u to, na motive ljudi koji ošte razmišljaju u tom pravcu, to bi bio jedan važan korak ka početku kraja Srpskog faktora kao ozbiljnog, jer bi mi bili prvi narod i prva država na svetu koja bi se dobrovoljno odrekla svoje teritorije bez ikakvog vidljivog benefita. Ja odgovorno tvrdim da ono sa čime se Manipu sa čime se razgovaralo u tim razgovorima iza zatvorenih vrata oko faktora razgraničenja, ne čitav sever za Srbiju, prema tome obuhvota delić severa, a čak i u banci traže deo Prešovske doline. Znate, to, to je vid Trumpite svoje, mislim, to je apsolutno jedan gubitak. I na sreću, čini mi se, i omog da kažem, a, morate čitati izjave. Ako je Putin rekao, a samo da ću vam Na vaše pitanje dva odgovora. Šta je rekao putin i šta je rekao predsjednik putin i šta je rekao predsjednik Srbije Vučić u vezi toga? E, Obadovo sam mogu da čujem. Putin je rekao da će podržati Rusija e, interese Srbije i dogovori koji to budu u okviru 12.44 možete pogodati i onda je jasno koliko je to udaljeno takozvano razgraničenje to je nešto sasvim drugo i možete čuti izjavu danas predsjednika Vučića ja sam je čuo ovaj, mislim preko radija Banja Luke dok sam ošao ovde on je rekao da nije to bila razrada dogovora pregovora oko Kosova nije bila posebno predmet gdje se uozivo nije razrađivana. Iz toga možemo vidjeti da ruska strana neće pod... ostaje na 12.44 i da joj više odgovara taj status kvo koji postoje. Ja bih samo dodao jednu rečenicu kao čovjek koji se bavi Rusijom, da Rusija ima veliki problema, nezavisno od svih nas, a ti problemi su najviše vezani ne samo za Siriju, da još, još uvek traju sukubi, već za Ukrajinu, jer se ukrajinska kriza raspamsava. Ja sam sad upravo prijavio za objavljivanje sa kolegom Bodinom i Rajkom Bukvićem knjigu Ukrajinska kriza 2013. 2019. I samog naslova se vidi da Ukrajinska kriza još traje. Ona se rasplansava preko crkvenog raskova vezano za Vartome i tako dalje. Dakle, dubina ukrajinske krize je ogromna i Rusiji naravno odgovara smirivanje situacije na Balkanu, neotvaranje novih križešnih žarišta jer ona ima kapacitete da se usvestiti na ove stvari. Naravno, da u tom kontekstu ona ima razumevanje za Srbiju, ali mislim da Moskvi najviše odgovara status quo. Dakle, da se ti pregovori nastave, ali da ne dođe do takozvanog razgraničenja koje bi u praksi značilo da mi damo pravno obavezujući sporazum da Priština uđe u Ujedinjene nacije, što je gore, a mislim da će se u kojega složiti čak i oko priznanja, jer vi kad nešto priznate možda povučete, a kad važna država Kosovo uđe jednom u Ujedinjene nacije, to je jedan veliki problem, možda i kraj čitave priče, i to samo za deli severa. Srbiji ne bi odgovaralo da dobije, ja sam sad bio u Kosovskoj Mitrovici, čitav sever koji je naš još uvek, severno od za pravno obavezujući sporazum, a kamo li samo Delić Severa eventualno za Prešovsku dojem? Prof. Šolaja, kako komentarišete pojedina tumačenja da je predsjednik Rusije eksplicite rekao da ako Srbija uđe u NATO, da gubi podršku Rusije u vezi sa Kosovo i Metohijom, pa čak i detonskim, sporazum, detonskim položajem Republike Srpske? Da li je moguće da je bilo takvih ultimatuma? Pa ja ih nisam čuo. Dakle, ovaj... Mislim, Rusija je tu vrlo oprezna kada su u pitanju ti procesi. Mi moramo da shvatimo jednu stvar. Regi... Područje Balkana koje se odnose na Srbiju, Republiku Srpsku i trenutno još i Makedoniju, dakle i stvaruju Bosni i Hercegovini u cijelini, je okruženo na tom. Tako da U tim okolnostima ne vjerujem da bi bilo takvih ultimatuma i možda više rečeno ucijenjivanja. Stvari se vode ovaj vrlo, vrlo oprezno. Činjenica je da je Rusija nakon 2007. godine, mislim praktično od dolaska Putina 2000. Ako izuzmemo 12. mjesec 1999. kad je došao, Od, a posebno 2007. od tog njegovog čuvenog govora na Mihenskoj bezbjednostnoj konferenciji. U februaru. Ne. Da, da, jako je pojačala ovaj, svoje globalne akcije. Znači, naravno, ona pojačava mnogo više one aktivnosti u regionima u kojima osjeća da ima uticaj. Ovdje je još jedan otvoren prostor, još jedan otvoren prostor zemalja koje nisu ni u NATO, ni u Europskoj uniji. Oni se približavaju, neke su otvoreno, Makedonija je otvoreno za NATO i ona će to vjerovatno nakon posljednjih ovih odluka i Grčke skupštine prihvatanja sporazuma i postati, ali dok to traje, Rusija je sasvim prirodno protivnik NATO, jer je NATO na neki način postavio Rusiju kao svog protivnika i mi smo ušli u jednu fazu, to nije hladni rat kakav smo navikli da imamo između prije pada Berlinskog zida, ono neko zahlađivanje odnosa i neki ga čak zovu hladnjikavi rat. Dakle, jedna trka uticajima, jedna trka interesima i Balkan je u tom pogledu ostao otvoren prostor. Ovdje žive recimo u jednoj velikoj mjeri pravoslavni narodi koji dijele iste tradicionalne vrijednosti, tradicionalnu kulturu, što slovenski, što ne slovenski, kao Rumuniji i Grci. S druge strane imamo i sve veću aktivnost Rusije u jednom panslovenskom okruženju, koje zna se da postoji, taj panslovenski kongres sa sjedištem u Pragu. podsjednjih nekoliko samita se organizuju isključivo u Moskvi i Moskva zaista računa i na taj element. To su tihe. Ono što bi Jozef, najveliki teoretičar, rekao, soft power dakle meke moći meke, meki uticaj koji se širi i Rusija to intenzivno koristi recimo kad je u pitanju jugoistok Evrope tu je malo ambivalentno da ne kažem jeli, i dvosmisleno očigledno je da ima aktivnosti koje Rusija daje prema i sprovodi prema jugoistoku Evrope odnosno Balkanu u tradicionalnom smislu ali činjenica do posljednja tri koncepta ruske spoljne politike jugoistoka Evropa nema posljednji koncept koji je Rusija imala, je imala jugoistok Evrope, je bio iz 2000. godine, poslije su došli 2008. 12. 2016. Ali ima jedna druga zanimljiva stvar, da Rusija koja se orijentisala na ovaj, zaista u velikoj mjeri, ne u potpunosti, ali na, na... i uzda se u međunarodno pravo. I ako pogledate ovo što je rekao kolega Petrović, da Putin spominje rezoluciju 1244. To je rezolucija u kojoj je Rusija učestvovala u donošenju koja nju obavezuje. Pogledajte zadnje događaje u Siriji, recimo Rusija je napad Amerike na sirijske položaje Tomahavcima prebacila isključivo kao pravno pitanje u Savjet bezbjednosti jednih nacija. Rusija se zaista drži tog svog proklamovanog principa da će se držati međunarodnog prava i u tom okviru i treba tražiti mogućnosti. U kojoj, u, i i moć u kojoj mjeri Rusija zaista želi da utječe na događaje na jugoistoku Evrope. Rekao sam, a taj okvir 1244, kao što je i predsjednik Putin rekao da je i detonski mirovni sporazum, okvir koji određuje saradnju Rusije sa Bosnom i Hercegom, i Sve to upravo izlazi iz tog principa da se drži međunarodnog prava. A kako ste razumijeli riječi predsjednika Rusije u vezi sa potpuno nezakonitim osnivanjem tzv. vojske Kosova i posjećanje da Srbija ima pravo na kontingent do hiljadu policajaca, odnosno pripadnika bezmjernih staga na Kosovo i Metohiji, ali da to zapravo nije trenutno realno, odnosno da se toga niko ne pridržava. Opet se vraćamo na teren međunarodnog prava. Znači, ovaj, Srbija je ono što je daje rezolucija 1244 i vojno-tehnički sporazum, upravo taj taj kontingent, kao što vojska Kosova nije ni predviđena i kao što su svi nekako zaboravili ili ne žele da sad da prihvate dokument ovaj, koji nikad nije prihvaćen međunarodno pravno, ali se i zapadne zemlje po njemu ponašale kad su prihvatale nezavisnost Kosova, a to je Akhtisarije plat. I sad je to, recimo, ključni, ključni element aktisarijevog plana je nadgledana na nezavisnost na Kosovo. Sad se odjedno postavlja pitanje ko nadgleda, da li taj koji nadgleda, a odobri uopšte up, formiranje Kosova. Mislim, nije ta vojska neki problem koji bi sada u tom bezbjednostnom smislu ona jeste problem ovaj, samom činjenicom da, da će ovaj, postati vojska. Vi da, danas imate kosovski bezbjednostni korpus koji je de facto na oružanu u velikoj mjeri. Vjerovatno će vojska promijeniti strukturno oružanje, imaće i teško i ovako i onako, ali je zaista u tom pravnom i političkom smislu, u smislu učvršćenja subjektiviteta Kosova kao međunarodnog pravnog subjekta, kao vojska, kao simbol države, zaista jedna opasnost za sve buduće odnose Beograda i Prištine i zbog toga Putin je naglasio da je to problem rekavši usto da ga iznenadila i blaga reakcija mislim, onaj, o, o, i, i Evropske unije i Amerike, posebno kada je u pitanju vojska Kosova. Dakle, to je... Čini mi se da su reakcije zaista bile vlage, ono to od prilike kao i kod nas kad se dešavaju neke stvari. Ako se to nešto desi, onda se izda kao oštro saopštenje i tu je kraj. E, Gospodine Petroviću, prije nego što odgovorite na moje sljedeće pitanje da posjetim gledalce da ste završili četiri fakulteta, radnili dva, dva, dvije doktorske teze i u, za ovu priliku da posebno naglasim da ste gostujući profesor u Ruskom gradu, Nižnju Novgorodu. Nisim. I u vezi s tim napravili ste i nekoliko studija u vezi sa energetikom. Kako u tom kontekstu analizirate i razumijete energetske sporazume koje su sklopili Beograd i Moskva, a tek treba da saznamo koliko će se on reflektovati i na Banja Luka. Vidite, energetika je najjača, jedno od najjačih oružja Rusije. Jer vi kad pogledate perspektivu sredećih decenija, mislim da će se kojega isto složiti sa time, kad vidite te centre moći Evropu, dakle sad je to Evropska unija i te Evropska Evropa, onda imate vamo Kinu, imate Japan, imate Indiju. To su neki veliki centri moći, možda je samo još SAD je na globalnom planu značajna. Svi ovi centri koje sam naveo su deficitarni sa energentima. E, Kin, Japan ispod 10% može da proizvede nafte i gasa sa sobstvenih potrebama u sveći 20-30 godina. E, Indija ne više, Kina malo više, naročito gasa, ali je i dalje zavisna. Evropska unija gotovo identično. A Rusija, ne samo da ima višak gasa, nego nafte, će za nekih oko 2030. po svetskim projekcijama će imati 3 do 4 puta, dakle od od, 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 65 do 80% proizvodnje će biti višak za izvoz. Dakle, kad posmatrate da je Rusija i da ima višak tih energenata, a da su deficitarni Evropa, Indija, Kina i Japan, koji su motori Evroazije, onda ćete vidjeti da je energetika najpovoljnija karta sa kojom Rusija raspolaže. U tom kontekstu, naravno da je naša zemlja, dakle je srpski faktor, je i tekako zainteresovan. A ono što sam napred rekao, to naravno ne znači da su druge sile aprilno naši protivnici. Ali samo su Rusi naši rođaci gdje mi možemo nešto i dodatno dočekujemo. To je prosto tako. Da to objašnjavati zašto je to bi bilo dugačko ali je prosto to i narod osjeća i kada komunicira sa Rusijom to je jedna posebna stvar i treba pročitati današnji blic koji sa ovim ovaj užasom konstatuje da je ogromna većina stanovništva u Srbiji proruska uh, i da prosto ne može dobio svateta. Evo da stavimo na stranu... Ali ako postavimo to, vratimo se na taj... Hoće li biti konkretizacije? Hoće li Rusi uspjeti, imaću u vidu kompleksno situacije, dopremiti taj jeftin glas do, uh, gas e, do Beograda vidite. i Banja Kukinova e, grada? Glavni, glavni problem koji postoji da se ev, evropski kontinent snabdeva uh, uz napomenu da Rusi, pored ovih svojih uh, resursa, koji su kolosalni, su uspeli bilateralnim odnosima i u okviru zajednice nezavisnih država da manje više monopolizuju strateške rezerve koje nisu zanemarljive Turkmenije, Kazahstana i da ih preusmere na preradu i na transport preko svojih cevovoda. E sad tu dolazimo da kapaciteti postojeći cevovo da se uglavnom zasnivaju na konceptu cevovo da družba napravljenih još 60. godina u vreme SSR-a i one idu preko Belorusije, još više preko Ukrajine za Srednju i Zapadnu Evropu. Konkretno za našu regiju one idu preko Mađarske i samo jedan krak ide za Srbiju. U tom kontekstu nama bi iz mnogo razloga odgovaralo da imamo alternativni, kao što je bio Južni tok. Južni tok, dakle, lebdi u vazduhu kao nešto što je poželjno i za Rusiju kao izvoznika i za sve zemlje u regionu. Čak i za druge zemlje, senje Evrope, kojima bi to bio dodatan i možda jeftiniji izvor. Sad se postavlja pitanje zašto Južni tok nije realizovan. Mi znamo kako je to izgledalo i lebdi neka mogućnost Južnog toka, Južni tok dva alternativni, nazovite ga. Da li je to Turski tok? Da li je to nešto što bi išlo preko Bugarske i Grčke? Pa opet došlo ovde. To je pitanje. Ali dakle, postoji interes eh, ovaj, zemalja ovog područja. Ako bi Ruska strana Najšao, koja ima ponude sa svih strana, Kina, Indija, da proširi kapacitete. Mi smo samo jedna od slavina u tom pravcu. Oni će reći, ok, to je dobra slavina iz geopolitičkih razloga, iz aspekta prijateljstva, ali iz aspekta našeg interesa da mi to napravimo. Oprostite, juče je rečeno da će do kraja godine taj gaz doći vidite, do Srbije. Vidite, ono što sam mogu da čujem iz izvaganja predsjednika Srbije, Vučića danas, pošto mi je to bio, ipak je to bilo juče, sveže. E, on je govorio koliko sam razumeo da će postojeći, a vi me ispravite, jer nisam danas, sam ceo dan imali smo ovaj, određene obaveze uh, i imali smo posao u Kineskim nove godine u institutu i tako da je bilo aktivnosti, tako da nisam stigao. Ali ovaj, ono što sam mogo da čujem Vučića, ja sam uh, razumao, ja sam pisao i te radove u Južnom toku, da će ono što dolazi iz Mađarske se zapravo a vi me ispravite. Dakle, ja nisam video neke garancije oko Turskog toka, ali je rečeno, ako bude... Dakle, konkretizowana je eksploatacija i skladištenja ono što je bilo Banatski dvor, ono što već dolazi iz Mađarske. A ovo, Turski tok, to je jedan suviše veliki zalogaj koji ne zavisi samo od nas. Geografski, tu su najvažniji, dakle, Turska, Bugarska, Grčka. Ali je moje mišljenje, ako ruska strana, ja sam bio u Sofiji na jednom međunarodnom skupu o bugarsko-ruskim odnosima i video sam da je e, i desnica i levica u Bugarskoj izuzetno respektuje i uvažava Rusiju, o narodu da ne govorimo. Ja mislim da će se neko rešenje naći, da li će to biti plavi tok, odnosno turski tok, da li će to biti nešto preko Bugarske. I u tom slučaju naša spremnost da se uključimo u to može biti bitna da do te realizacije dođe. Prof. Šarlaja, nećete zamiriti da gledao se posjetim da ste vi doktor politikoloških nauka, imate i zavidno znanje iz oblasti energetike i to će biti posebno dragocjeno upravo za isto pitanje. Da li će Rusi uspjeti da dopreme taj najeftiniji gaz, tako je rekao predsjednik Vučić juče, do Srbije, odnosno do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Tu je uvijek bilo sporno, na to je okazivao i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, da nikada Republika Srpska nije dobila dozvolu da samo tih par stotina metara pređe državnu granicu taj e, gasovod. Pa ono što smo juče čuli, to je sasvim izvjesno. Dakle, ne mislim da je Putin neozbiljan čovjek koji će neozbiljno to da, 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 da ovaj, saopšti, da kaže, da najavi, a da se to ne desi. Ovaj, Činjenica je da su te neke prepreke otklonjene. Šta je bio problem kod Južnog toka? Evropska unija se zaklonjala iza svojih direktiva da razdvoji uh, vlasništvo nad proizvodnjom i nad transportom gasa. I tad je to trebalo samo da bude jedna ruska kompanija i to se nije uklapalo. U evropske direktive, evo sad će vjerovatno ovaj, taj gaz iz Turske da ide nekim drugim putima, da će on će da se, ovaj, da se, da, da se uvede u, u, ovaj, u Srbiju. To je jako bitno. Zašto? Upravo zbog što je kolega Petrović rekao, zbog te stabilnosti i sigurnosti stavljivanja gasa. Vidite kako kad se na tom naftovodu družba kad dođe do rusko-ukrajinske krize, zavrnete jedan ventil i Ukrajina je na koljenima. Mislim, sad svi traže te, te alternativne puteve. Apsolutno je tačno i ovo da je, recimo, Kina bez velikih rezervi energije. Kina ima jako velike ugovore sa Iranom i zbog toga svi koji misle da napadnu Iran i da ga na neki način oštrije startuju na njega, imaju jako velike rezerve, jer Kina recimo zavisi u velikoj mjeri od iranske nafte. Kina je jedna velika zemlja koja ima ogromne potrebe za energijom, a iz dva razloga. Činjenica je da nema prevelike izbore energije, a drugo, sve pametne države uglavnom čuvaju svoju energiju, a se okolo za slučaj poremećaja na tržištu i za slučaj da produže vrijeme transfera na neke druge tehnologije kad dođe, jer ovo su fosilna goriva za koja bez obzira što se otkrivaju nove, nova izvorišta, ona su limitirana, su ograničena. Recimo, amerikanci imaju... Koliko ja znam, prije par godina bilo 17, mislim sada 19 izvora nafte, uključujući čak i Venecuelu, s kojom znate kakvi su odnosi, ali izvori su izvori, snabdjevanje, snabdjevanje, čak jedan dio kupljene nafte upumpavaju one svoje bušotine, znate one iz filmova. Kao, kao, kao rezerve koje stoje tu za neke krizne situacije. Dakle, ne mislim da je neozbiljno biti što je jako važno za Republiku Srpsku, jer svako ko želi da se razvija računa na gasa. A zašto se u Sarajevu protive ponudi srpskog člana predsjedništva da zamoli predsjednika Putina da taj gas dospije i do Sarajeva? A to kad se u Bosni i Hercegovini nešto radi sve, to je iz unutrašnjih razloga, vi već znate ovaj... Ali ako plaćaju dva se radi, puta da. skuplje gas, zar to nije jednostavna računica ili je tu i više pa, faktora? Pa upravo ti politički faktori. Date, ovaj, i Hrvatska je sada došla na tu priču da pokušava da obezbijedi gas iz Rusije jer Hrvatska je dugo imala onu, onu mogućnost, odnosno najavljivala se ta opcija da gas koji se dobija, američki gas iz ovih uljanih škriljaca, da se izgradi veliko skladište na krku, dakle bi se i Hrvatska stavdjevala gasom, ali ti uljanih škriljci koji jesu zaista jedan ogroman potencijal za dobijanje gasa, ovaj, su toliko pravi tako skupu proizvodnju gasa da da se ne smijete upustiti tako lako. Upravo se ocjeni radi jer onaj ako želite zaista ponavljam da se razvijate, vama treba što jeftiniji energenica što po uzdaljnijem snavdjevanju. Gospodine Petroviću, u minu dva ako je moguće, kako komentarišete analize da je predsjednik Srbije, a u ovom slučaju i predsjednik Srpske napredne stranke, juče dijelimično, pa možda je preteška reč zloupotrijebio posjetu predsjednika Rusije jer je navodno pozivao svoje pristalice da u što većem broju dođu pred hram Svetog Save i na taj način demonstrirao i svoju snagu, odnosno pokazao da je vođa Srbije u tom smislu i podrške naroda prema njemu. Naravno, ta podrška je izmjerena na izborima, je nesporna, ali u ovom konkretnom slučaju. Naravno, ja sam došao učer peške iz centra grada do Banovo brda. Autobusi u tom pravcu skoro da nisu radili. Stotine i stotine autobusa sa, mi zovemo sandvičarima, to su ljudi nižih socijalnih svojeva, uglavnom iz abiti oblasti Srbije, uglavnom iz južne i istočne Srbije, nižeg obrazovanja, niže, mislim, to su ti bivši radikali, ali koji su ovaj, iz tog perioda, dakle, pošto je Srna jedan neverovatan kongomerat, svega i svačega, a ovaj šef vodi politiku koja se putem blokiranih medija sasvim drugčije interpretira građanstvo. Oni su dolazili u ogromnom broju i ovaj, to, je, to je, mislim, nepotrebno. Mislim da je Srbiji potrebna demokratija, da je potreban razgovor, da su potrebni slobodni mediji. Znate šta, ljudi kada razgovaraju, posebno stručnjaci, onda neka zona spornih stvari može da bude ovo I kada se vrše zout potrebe, onda zaista se mogu stvarati kolosalne dezinformacije. Tako evo, da je nama potrebna jedna vrsta suština tih građanskih protesta, gde se desetine i desetine hiljada ljudi pojavljuje, upravo kritika te medijske pokade. Tako je, nama su potrebni razgovori, potrebna je komunikacija i da se mi ne služimo oko stvari, ali to je sluština, sluština pluralizma, sluština javnog mjenja od Habermasa pa nadalje je z razmena argumenta. Ako vi jednostrano možete da iznosite samo jednu istinu, ako ovaj vladajuća struktura, dakle mislim na SNS, drže oko 90% medija, a direktno amerikanci drže N1, Južne vesti, Danas i tako dalje. A zašto je potrebno preostali 5% medija da preuzme vladajuća struktura? Oprost, Radice, Kopernikusu, O2, Prvoj televiziji, dakle, kuriru. Ako neko želi da preuzme sve te medije, da li taj neko a, ima neki kvalitet ili želi to da prikrije apsolutnom kontrolom medija? Tako da mislim da sve to što se dešava otvara jednu drugu a, sliku u Srbiji, a to je a, ono što se realno dešava u Srbiji, od Kosova i Metohije, preko naše ekonomije, ja ću reći samo jednu rečenicu, vidite, stavno se iznosi da Srbija ima neki pus, ona ima pogrešan model ekonomski, ali samo kamate na spoljni dug, dakle ono što se odmah mora platiti, ne govorimo o reprogramiranju spoljnog duga, su veće od i onako malog rasta društvenog bruto proizvoda, dakle da mi sve što radimo radimo sa minusom i onda se prodaje PKB, Vlasinsko jezero, aerodrom, borje i ostalo Suština straha vlasti je ne da mi smo zuradi, da to konstatujemo, što građani samo delomično znaju, nego ne, što je ne model pogrešan. Da li su možda i vođe opozicije pokazala jednu vrstu državničke nezrelosti, jer nisu pozvale svoje pristalice da dođu na taj važan skup i da to predstave kao uspjeh Srbije, što bi trebalo da jeste? Jer Pite, kad jedan takav državnik dođe ja u glavni ja grad, to slažem, je nadstranička priča. Ja se slažem sa vama. Svažujem se isto tako, iako sam učesnik kao običan građanin većine tih protesta, idem, šetam i tako dalje, moram da kažem Da, da mi se čini da su uglavnom od nama nenakonjenih nekih centara, globalnih centara moći, se vrši pritisak na politiku u Srbiji. Do te mere da i kada opozicija kritikuje vlast, a ima hiljade razloga, da to uglavnom nisu ti razlozi. Evo recimo vidite Al Jazeera ili N1, kad izveštavaju sa ti protesta, oni, oni ne kažu da su protestanti nezadovoljni medijskom bokadom u Srbiji. ne protestanti su nezadovoljni što sa tih protesta nije RTS izveštavao kako treba. To je zamena teza, jer oni kada bi rekli da je car go, a oni učestvuju u pokriću svega toga. Tako da mislim da je naš veliki problem upliv. I zato sam rekao, nama je kao da imate groznicu u Africi i neko ima onaj kinin, onaj lek protiv groznice. Rusija, koja nije umešana a, ovaj, na jedan način, to moram da kažem, ne kažem da su sve druge sile umešane, neke su umešane delemično. Recimo Soros je umešana, nije Trump, možda u toj meri oko migranske krize i neke druge stvari. Da je prisustvo Rusije jedno osveženje koje može blagotvorno da deluje na mnoge procese uh, sa aspekta srpskog i sa aspekta mira u regionu. Tako da se slažem sa vama da ti protesti, oni koji delimično pokreću te proteste, ne pokreću sustinska Neka, neka od suštinskih pitanja, kao što je e, pogrešan ekonomski model, demografski model, migranski pritisak, Hvala vam. E, bokada i tako dalje, ali pokreću neka pitanja. Ako oni pokrenu pitanje otvaranja medija i to pitanje se otvori. Onda će se kao kupko otvarati ova mnoga druga pitanja. Hvala vam, hvala vam, gospodine da, da. Petrović. Evo da pogledamo reklame, ako ste saglasni, nakon toga imat ćemo još dovoljno vremena da dovršimo ovu temu i da govorimo i o problemima unutar Bosne i Hercegovine, koje opet imaju, siguran sam, refleksije na priču o kojoj smo govorili u prvom dijelu emisije.